Željko Ražnatović, poznatiji kao Arkan. Ime koje je teralo strah u kosti milionima. Paravojni vođa, ratni zločinac, kriminalac, političar. Najmoćnija figura organizovanog kriminala na Balkanu. Rođen 17. aprila 1952. godine u Brežicama, Slovenija. Ubijen 15. januara 2000. godine u Beogradu, u holu hotela Interkontinental, u Kovu. Ostani do kraja da čuješ istinu o čoveku koji je stvorio najozloglašeniju paravojnu jedinicu u istoriji Balkana. Pre nego što je postao ratni vođa, Arkan je bio kriminalac evropskog kalibra. U 1970. i 1980. bio je na Interpolovoj listi 10 najtraženijih kriminalaca. Pljačke širom Evrope. Ubistva. Bekstva iz zatvora 2 puta. Bio je istaknuta figura u evropskom podzemlju. Ime koje je bilo poznato svim policijskim stanicama od Italije do Holandije. Ali onda je počeo rat. I Arkan je našao svoju pravu poziciju. Prve godine osniva Srpsku dobrovoljačku gardu, SDG. Poznatu kao Arkanovi tigrovi. Paravojna formacija koja je ušla u istoriju kao jedna od najozloglašenijih jedinica tokom ratova u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Tigrovi su bili odgovorni za brojne zločine. Ubistva, pljačke, etnička čišćenja. Posebno u istočnoj Bosni, njihova imena su izazivala strah. Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju, Haški tribunal, podigao je optužnicu protiv Arkana 1997. godine. Teretila ga je za zločine protiv čovečnosti, za teška kršenja ženevskih konvencija, za zakone i običaje ratovanja. Ali Arkan nikada nije priveden pravdi. Nikada nije stao pred sud u Hagu. Umjesto toga, nastavio je da gradi svoj imperij. Osnovao je stranku srpskog jedinstva. Bio je predsjednik fudbalskog kluba Obilić. Gradio je poslovno carstvo, dok je istovremeno bio najtraženiji čovjek na Balkanu. U trenutku smrti, Arkan je bio najmoćnija figura organizovanog kriminala na Balkanu. Njegov utjecaj je bio svuda, politika, sport, podzemlje. Ali sve se završilo 15. januara 2000. godine. Arkan ulazi u hol hotela Interkontinental u Beogradu. Bio je opušten. Ništa nije nagovestilo šta će se desiti. I onda pucnji, ubijen je na licu mesta. U nikada u potpunosti razjašnjenim okolnostima. Ko je dao naređenje? Ko je bio izvršilac? Zašto baš tada? Do danas pitanja ostaju bez odgovora. Mnogi veruju da je to bila osveta iz kriminalnih krugova. Drugi misle da je bio previše opasan za određene političke figure. Treći tvrde da je znao previše tajni. Istina, možda nikada nećemo saznati. Ali jedno je sigurno, Arkan je bio čovjek koji je ostavio trag u krvi. Čovjek čija dela nikada neće biti zaboravljena. Čovjek koji je stvorio paravojnu jedinicu koja je postala simbol užasa ratova 1990-ih. Njegov život je bio pun nasilja i završio se nasiljem. Šta ti misliš? Ko je stajao iza ubistva Arkana? Ostavi komentar ispod. Ako želiš više priča o balkanskim figurama koje su obeležile istoriju, pritisni subscribe. Novi video uskoro. Hvala što si gledao. Vidimo se u sljedećem.